Đaci gimnazije i srednje škole Dositej Obradović imali su prilike da prisustuju promociji dobrovoljnog služenja vojnog roka sa oružjem koji je održan u Novom Kneževcu. Jedan od uslova da bi građani mogli da služe dobrovoljni vojni rok sa oružjem jeste da su uvedeni u vojnu evidenciju. Kako je istakao referent pri Centru ministarstva odbrane Kikinda, major Ivica Tolić, konkurs za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem otvoren je tokom čitave godine. Zainteresovani kandidati podnose prijavu za dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem i vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire teritorijalno nadležnom centru ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu po mestu prebivališta. Gde dobio je sve dodatne informacije ili prijavljivanjem elektronskim putem preko portala e-uprave ili javnog preuzeća pošte AD Beograd. Za teritorije Severno-banatskog okruga, odnosno za grad Kikindu, opštine Adu, Sentu, Čoku i Novi Kneževac i Kanježu, nadležan je Centar ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kikinda, u kojem kancelarije za grad Kikindu i opštinu Ada rade svakog dana, kancelarije za opštine Senta i Čoka rade ponedljak, sreda, četvrtak i petak, a kancelarije u Kanježu i Novom Kneževcu rade utorkom. Prema rečima sagovornika, upućivanje na dobrovoljno služenje vojnog roka sa oružjem vrši se 4 puta godišnje, u martu, junu, septembru i decembru. Sama selekcija kandidata, kako je naglasio major Tolić, može trajati do 60 dana. Služenje vojnog roka traje 6 meseci i realizuje se u centrima za obuku. Osnovna obuka traje 1,5 mesec, specijalistička obuka 1,5 mesec i 3 meseca provode u jedinicama na grupnoj obuci. Centri za osnovnu obuku su u Somboru, Valjevu i Leskovcu. Centri za specijalističku obuku su Centar za obuku ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane u Batajnici, Centar za obuku za vezu i informatiku je u Gornjem Milanovcu, Centar za obuku logistike u Leskovcu, Centar za obuku Podvecer u Pančevu i Centar za obuku kopnene vojske u Požarevcu. Vojniku za vreme dobrovoljnog služenja vojnog roka obezbeđuje se novčana primanja na mesečnom nivou u iznosu preko 46.000 dinara, naknada puta i troškova za javljanje na dobrovoljnom služenju vojnog roka od mesta prebivališta do naznačenog centra, putni troškovi za povratak sa dobrovoljnog služenja vojnog roka do mesta boravka u Republici Srbiji, zdravstveno osiguranje u skladu sa propisima o zdravstvenom osiguranju u Vojsci Srbije za vojne obveznike, smeštaj, ishrana, vojna odeća i obuća. Procedura prijema kandidata uprošćena je na način da se jednim lekarskim pregledom utvrđuje sposobnost kandidata i za dobrovoljno služenje vojnog roka i za profesionalnog vojnika kroz jedinstvene kriterijume. Kandidati koji imaju visoko obrazovanje dobijaju mogućnost da konkurišu za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire. Ako je kandidat stekao visoko fakultetsko obrazovanje, poštuje slavne tradicije oficira Vojske Srbije, a ima želju da bude oficir, od vojnog roka očekuje mnogo više, može konkurisati za vojno stručno osposobljavanje za rezervne oficire Vojske Srbije. Po završetku osposobljavanja proizvode se u čin rezervnog oficira, a za najbolje postoji mogućnost za prijem u profesionalnu vojnu službu u svojstvu oficira. Vojno stručno osposobljavanje se realizuje na Vojnoj akademiji, na Vojnoj medicinskoj akademiji. Za sve dodatne informacije mogu se obratiti Centru ministarstva odbrane za lokalnu samoupravu Kikinda na adresi Kralja Petra I, broj 37, u Kikindi i na telefon 0230 442 246 ili na sajtu Vojske Srbije www.mo.gov.rs. Lica koje dobrovoljno odsluže vojni rok sa oružjem dobijaju mogućnost zaposlenja u Vojsci Srbije i Ministarstvu odbrane, kao i drugi niz benefita koji mogu biti korisni u životu, zaključuje major Tolić.